أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه. هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد أمين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد. Draga i poštovana braćo, dragi musafiri, drage sestre musafirke, drage džematlije, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Čast mi je i zaista mi je čast i posebna radost da naš džemat može večeras da ugosti Udruženje ratnih vojnih invalida Baton, izvinjavam se, i da time napojimo ove naše zidove i prije svega naše duše njihovim tekbirima, njihovim salavatima, njihovim selamima, jer zaista, braćo, draga i sestre, onaj koji je dao dio svoga tijela da ja i ti i tvoje dijete i moje dijete može danas da ispoljava svoju vjeru i da kaže da je musliman, onaj koji je dao dio svoga tijela da ja i ti danas po Bosni i Hercegovini hodamo uspravne glave, zaista ne znam šta da kažem pred njim. I zaista nisam se nikad osjećao čudnije, niti sam se više ikad osjećao ovako da nemam šta da kažem o vjeri
pred ovim ljudima. I ne znam šta bi čovjek imao da kaže. Jer su oni dali ono najdraže što čovjek posjeduje, a to su dijelovi tijela za ono što sam rekao. I malo prije mi brat, jedan od naših musafira kaže da bi volio arapski da zna. I čuo je mene kako govorim par arapskih riječi i zvuči mu fino. Znaj, brate dragi, da svaka riječ koju sam ja izgovorio i koju ću izgovoriti su i tvoje riječi kod Allaha Đelešanu. Jer ja kad sam je naučio, ti si pušku nosio. I ja kad sam sjedio i učio one harfove, ti si dao dio tijela svoga da bi ja to mogao da radim. I zaista, nekada nismo svjesni, nekada je dobro što nismo svjesni svojih dijela. Ali ja vam moram reći, draga braćo, ne samo da vi imate nagradu za ono dijete što naučilo bismilu i što je naučilo 1 plus 1 u Bosni i Hercegovini. Vi imate sevap i za ono dijete koje nauči ovdje bismilu u ovoj džamiji. I znajte da inšala vam teče na račun vaš i stižu u sevapi i za svako dijete koje ovdje bismilu nauči. I za svaku seždu koja se ovdje učini. Vi lično imate za to sevap. Jer ovoga ne bi bilo da vas nije bilo. I ovoga ne bi bilo da meni nije bilo rečeno možeš da ideš u Siriju, nama treba neko da uči o vjeri. I zato, draga braćo, ja zaista ne bi vama vazio, nego bi pustio vas da vazite meni i vaki i ovima kao što sam ja. Ali ću spomenuti dva hadisa. I prije toga ću reći jednu stvar. Nekog kada ne znaš, kada ga nisi upoznao, postoji neka granica između tebe i tog insana dok ga ne upoznaš. Sasvim prirodna stvar. Međutim, nikad ta granica nije bila manja između mene i vas, ili između mene i nekoga koga ne poznajem, nikad nije bila tanja nego što je danas sa vama bila. I nije je, tako reći, ni bilo. Innamal mu'minuna ihva, zaista su vjernici braća. I zaista su samo vjernici braća. I zaista sam to danas osjetio sa vama, da vas Allah Đelešanu nagradi za ove osjećaje koje imam sada i nosim im u duši. I želim vas obveseliti jednim hadisom Božijeg poslanika alejhi salatu vesselam koji navodi Muslim u svojoj zbirci, u kome se govori da je za vrijeme sinova Israilovi jedan krenuo u posjeti svome bratu muslimanu u susjedno mjesto. Pa je Allah Đelešanu poslao meleka da ga upita kud je krenuo. I melek u obliku čovjeka pojavi mu se na putu. I upita ga gdje si pošao. Kaže, pošao sam svome bratu u susjedno mjesto da ga obiđem. Kaže, da li imaš kakav interes od toga? Kaže, nemam osim što ga volim u ima Allaha Đelešanu. Kaže, ja sam izaslanik Allahov. I donosim ti vijest da te Allaha Đelešanu voli kao što si ti zavolio svoga brata. Ja molim Allaha Đelešanu da vi imate nagradu ovog čovjeka koji je pošao da posjeti svoga brata i da imate nagradu što ste nam došli večeras i što ste nam Mubareč lejsala li ove prostorije. I druga stvar, ovo govorim svojim džematlijama, kaže Božji poslanik alejsalatu vesselam, men kane yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim daife. Evo kema kaže sallallahu alejhi vesselam. Onaj ko vjeruje u Allaha Đelešanu i sudnji dan, neka počast iskaže svome gostu.
sa lijepom riječi, sa lijepom i slatkom kahvom, sa lijepim selamom. Sve je to, inša Allah, spada u ovaj hadis Božjih poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Dosta ste bili dobri domaćini i večeras ste se pokazali, mašala, kao dobri domaćini. Inša Allah, da će to ostati budući. Molim Allah dželešanu da ovom posjetom ove braće Mubarek, ovaj džemat još više uznapreduje, da Allah dželešanu preko njih otjera šetana koji ni tore ni kopa, kao što kaže naš narod, nego zavađa braću muslimane i sestre, da njihovim prisutvom ovdje, inša Allah, odgna njegove vesvese i da nas ujedini, i ako Bog da sljedeće godine kad nam budu dolazili, da dođu u prostorije koje će biti, inša Allah, naše vlastite. A to nije teško Allahu dželešanu. Allah dželešanu kada kaže za nešto budi, ono će biti. Hvala vam još jednom, braćo draga, što ste nas posjetili i što ste nam donijeli bereketa. Ja sam ubijeđen u to, i ako Bog da nastavimo ova druženja.